Za zamjenika predsjednika opštine izglasan je Miodrag Bebić, koji se zahvalio odbornicima i građanima na ukazanom poverenju, kao i istakao šta se može očekivati od planova u četvorogodišnjem mandatu. Mi ćemo svakako nastaviti u tom pravcu, ulagat ćemo u predškolske ustanove, u vrtiće, u škole, u zdravstvene ustanove, ulagat ćemo ravnomjerno u svim naseljenim mjestima. Evo sad dok pričamo, gradimo domove kulture u Šatrincima, u Kuželu, Prnjavoru, radimo ulici u Jasku, tako da sva sela su ravnomjerno raspoređena. Jednoglasno za novoizabranog predsjednika odabran je Tihomir Stojaković, koji je istakao kakvi se planovi očekuju u četvorogodišnjem mandatu. Što se tiče narednih planova za našu opštinu Irig, ja sam u izlaganju izneo već da ćemo da nastavimo i sprovodimo politiku Srpske napredne stranke u narednom periodu, a to podrazumeva da ćemo se baviti gorućim problemima u našoj opštini, da ćemo raditi na svim poljima u oblasti infrastrukture, u oblasti obrazovanja, u oblasti sporta, zdravstva i sve, kažem još jednom, goruće probleme da ćemo pokušati da rešimo i nadam se da ćemo i uspjeti u tome. Novoizabrani istakli su prioritete koji se tiču razvoja i unapređenja lokalne samouprave, a koji se očekuju u narednom periodu.